Eksperti Svjetske zdravstvene organizacije tokom boravka u porodilištu kliničkog centra kao i u Nikšiću i Beranama ustanovili su izvjestan napredak u odnosu na prethodni period. Fizička infrastruktura i higijena je dobra u sva tri porodilišta. Na većini odjeljenja oprema je prilično nova i u dobrom stanju. Mnoge zastarile procedure se više ne primjenjuju. Primjenjuje se kontakt koža na kožu između majke i bebe i omogućava dojenje. Timska dinamika je dobra i osoblje je posvećeno. Ipak, duži je spisak onoga što treba unaprijediti. Uske i pretrpane sobe u porodilištima, nepostojanje individualnih soba za pripremu i porođaj, primjerenost indikacija za obavljanje carskog reza, mnoge štetne prakse koje se i dalje primjenjuju. Hrana za prijevremeno rođene bebe nije uvijek dostupna. Prevencija, procjena i ublažavanje bola kod bolesne novorođenčadi se ne sprovodi. U gotovo svakoj oblasti nedostaju protokoli i smjernice. Nalazi eksperata koji su tri crnogorska porodilišta sa našim stručnjacima obilazili krajem januara pokazuju i da nema stalne obuke zdravstvenih radnika te da revizije kliničkih slučajeva nijesu praksa. U kontekstu onoga što je u prošlom izvještaju UNICEF-a iz 2012. bilo označeno kao posebno zabrinjavajuće, a to je higijena, stiglo je i upozorenje. Moramo upozoriti naše porodilje da je glavni izvor infekcije njihovih beba su ruke, ne samo osoblje, nego i njihove, da je glavni izvor infekcije mobilni telefon. To bi trebalo, ministar rekao, trebalo bi zabraniti u porodilištima, sam rekla ne mogu da zabranim. Eksperti su preporučili između ostalog da se u najskorijoj budućnosti iskontrolišu sva ostala porodilišta u Crnoj Gori, preispita i reguliše uloga babica, posveti veća pažnja poštovanju ljudskih prava majke, oca i bebe. Nešto možemo veoma brzo uraditi, za nešto je potrebno mnogo duže vrijeme, zato što su tu u pitanju neke druge stvari koje apsolutno ne zavise od nas, od ljekara, od osoblja, zavise od novca. Iz crnogorskog tima za procjene već su od uprave kliničkog centra tražili da epiduralni porođaj i prisustvo očeva ili nekog bliskog na porođaju budu besplatni. Ministar zdravlja upitan kakvo je sada stanje u Bjelopoljskom porodilištu gdje je u novembru 2014. zaraženo 5 beba od kojih je jedna preminula, ovako je odgovorio. Da je to danas porodilište možda što najboljim uslovima u Crnoj Gori. Nažalost, to je bilo posljedica onoga što se desilo. Ministar je poručio da će procjena kvaliteta bolničke njege biti nastavljena uz podršku UNICEF-a.